Oružene snage Ukrajine narednih dana moraju da se povuku sa položaja na Kurahovskom pravcu, izjavio je penzionisani pukovnik službe bezbednosti Ukrajine SBU Oleg Starikov na svom YouTube kanalu. Trupe su u operativnom okruženju. Ako odatle ne odu u roku od 3 do 5 dana, naći će se u stvarnom okruženju, rekao je on. Prema rečima nekadašnjeg pukovnika SBU, ukrajinska vojska mora da shvati da je također neophodno ukloniti tešku vojnu opremu i logistiku sa ovih teritorija. Starikov je dodao da će to u sadašnjim uslovima biti težak zadatak. Inače, Kurahovo je grad u zapadnom delu DNR, koji se nalazi 46 km od Donjecka i 30 km južno od Krasnoarmejska, to jest Pokrovska. Grad je od velikog operativnog značaja, budući da se radi o najvećem naselju u ovom delu Donbasa, koje je posle oslobođenja Ugledara ostalo pod kontrolom ukrajinske vojske. Vredi podsjetiti da su još tokom sredine novembra jedinice oružanih snaga Ruske federacije došle do centra ovog grada. Naše borbene formacije su već u centru samog grada. Kurahovo je skoro opkoljeno, ostalo je samo nekoliko kilometara do potpunog opkoljavanja, oko 5 do 6 kilometara, rekao je tada savjetnik šefa DNR Jan Gagin na TV kanalu Rusija 1.